Najkritičniji delovi Nove Pazove uskoro neće imati problema sa vodom iz vodovoda. U vladi Vojvodine potpisan je ugovor o sufinansiranju projekata rekonstrukcije vodovodne mreže u ulici Miloša Obilića u vrednosti od 20 miliona dinara. Ugovor sa Igorom Mirovićem, pokrajinskim premijerom i sekretarom za poljoprivredu i vodoprivredu i šumarstvo Vukom Radojevićem potpisao je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Taj deo Nove Pazove ćemo rešiti sa zamenom vodovodnih cevi, a isto tako i kako je najavio sekretar koji je to pre neki dan bio kod nas u poseti, obilazio radove, ono što sada trenutno radimo, i najavio je potpisivanje ugovora i najavio, kako smo i danas čuli, da u narednoj godini se očekuju novi konkursi. Mi smo se već dogovorili, pripremamo dokumentaciju za nastavak izgradnje kanalizacije u bloku 9, što nam je jako važno da rešimo pitanje građana Nove Pazove blok 9. Kako smo rekli, isto tako kandidovat ćemo i raditi projektnu dokumentaciju, jer ćemo imati konkurse za projektnu dokumentaciju, za sanaciju kolektora između Stare i Nove Pazove, što nam je preduslov da bi nastavili izgradnju kanalizacije. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Vuk Radović izjavio da je pokrajinska vlada samo ove godine širom Vojvodine potpisala ukupno 24 ugovora za koje je iz pokrajinskog budžeta izdvojeno 570 miliona dinara za izgradnju i rekonstrukciju vodovodne mreže. Ono što raduje jeste činjenica da su lokalne samouprave spremne sa projektno-tehničkom dokumentacijom, pa smo tako i po ovom konkursu imali značajno interesovanje i sve nas je to naravno navelo da odgovorno planiramo budžet i za narednu 2020. godinu. Reč je o investicijama ukupno vrednim 165 miliona dinara, gde je učešće pokrajinske vlade 80%, a sve u cilju unapređivanja životnih uslova u gradskim, prigradskim i seoskim naseljima Vojvodine. Za narednu godinu budžetom koji će biti donet do kraja decembra meseca, predviđamo značajne ulaganja i kroz konkurse koje ćemo nastaviti, ali i kroz finansiranje pripreme projektne dokumentacije za izgradnju velikih postrojenja za proizvodnju pitke vode, za prečistače otpadnih voda u lokalnim samoupravama širom Vojvodine, jer smo napravili dogovor sa vladom Srbije, sa predsjednikom, u realizaciji nacionalnog investicionog plana. Na ovom konkursu bespovratna sredstva za izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju vodnih objekata u javnoj svojini je, pored Nove Pazove, dobilo još 7 mesta u Vojvodini.